riječi dobrodošlice u ime muslimana Stoca, u ime Mežlisa islamske zajednice Stolac, izrazit će vam glavni imam Merced Efendija Šabanović. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Emma ba'd. Draga moja braćo, poštovane i cijenjene sestre, draga omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dozvolite mi da na samom početku posebne selame i toplu dobrodošlicu izrazim izaslaniku Reis Uleme, uvaženom doktoru Huseinu Efendiju, Efendije Kavazoviću, profesoru Mustafi Spahiću. Našem uvaženom i cijenjenom muftiji Mostarskom, magistru Salemu Efendiji Dedoviću i predsjedavajućem vijeća ministara doktoru Denisu Zvizdiću. I naravno svim predstavnicima javnog, društvenog, kulturnog, političkog i vjerskog života. Hvala Allahu Đalešanuhu na dinu i imanu. Hvala Allahu Đalešanuhu koji je odredio da Careva džamija postoji i opstoji puni 500 godina ovdje u Stocu. Meni je pripala čast i veliko mi je zadovoljstvo što mogu ispred svih muslimana Stoca i ispred Mežlisa islamske zajednice Stolac kao glavni imam i kao imam Careve džamije da vam se večeras obratim. E sada ne znam šta je veća čast. Biti imam u Carevoj džamiji, je li to veća čast ili je veća odgovornost? Kao što je Allah Đelešanuhu stvoritelj i utočište svemu, tako je Careva džamija otvorena za sve ljude. Careva džamija je hram pobožnosti, hram duhovnosti, znanja, sigurnosti, mira, ljubavi. Mi, muslimani, poštujemo druge i drugačije. I to učimo u Carevoj džamiji. Učimo u Carevoj džamiji kako pobožnost, znanje, duhovnost, tako i mir, sigurnost i ljubav prema drugim i drugačijima. Careva džamija je duša Stoca i Stočana, a duša je iz Ezela, iz Praiskona, a i Careva džamija je od pamtivijeka, od davne 1519. godine. Kada duša napusti tijelo, čovjek više nije živ. Kada je bila srušena Careva džamija, Stolac je bio mrtav. Kada se obnovila Careva džamija, Stolac je ponovo oživio i danas je živ. Duša je
vječna, ona ne umire, ona se ne može uništiti. Isto kao što se nije mogla i isto kao što nisu uspjeli uništiti carevu džamiju sa munare careve džamije, ezan je zvao stočane da se vrate u svoj stolac, da se vrate svojoj džamiji, da je obnove i iznova izgrade onakvu kakva je bila od svoga postojanja. I danas ezani sa careve džamije zovu sviju nas, zovu nas na namaz i spas. Ja molim Allaha Đalešanuhu, nadamo se i molimo Allaha Đalešanuhu da će ezani sa careve džamije pozivati ljude sebi i približavati ljude sebi sve do dana sudnjega. Hvala svima na dolasku, na podršci. Molim Allaha Đalešanuhu da vas nagradi i da vam u sevap upiše.